Predsjednik nam se našao na optuženičkoj klupi Suda Bosne i Hercegovine ispod zastave Bosne i Hercegovine jer nije slušao Kristijana Šmita, visokog predstavnika Bosne i Hercegovini. Otkud predsjednik Republike Srpske u takvoj situaciji pitaju se svi jedni brane, jedni likuju. Prašina je velika. Zašto sada, a ne ranije, jer je i prije Dodika kroz tu sudnicu prošlo desetine, možda i stotine Srba. Zašto je čudno što je sjedio ispod zastave BiH i što je sve oko njega bilo BiH, kada je sve to između ostalih i SNSD, potvrdio 25. juna, odnosno 3. jula 2002. godine u parlamentu BiH. Osim Dodika, političku vatru u Bosni i Hercegovini rasplansava i priča o navodnoj krizi u koaliciji na zajedničkom nivou i mogućoj novoj stranci. Podigli su se i intelektualci, tvrde da čovjek koji sjedi večeras preko puta mene knjigom Narod i nacija, ruši Bosnu i Hercegovinu i jedan njen dio pripaja Hrvatskoj, a drugi Srbiji. Akademik Slavo Kukić, sociolog i politički analitičar. Dobroveče, počinje mati. Gospodine Kukiću, dobroveče, dobrodošli u Bijeljinu i hvala što govorite za gledalce BN televizije. Dobroveče, uvijek mi je zadovoljstvo doći u Bijeljinu. Zadnjih godinu dvije nisam bio u situaciji iz nekakvih mojih osobnih zdravstvenih razloga. Sada sam sa zadovoljstvom išao, iako nisam mogao sam voziti. Dobroveče, još jedno dobroveče svim vašim gledateljima. Hajde da krenemo od ovog suđenja predsjedniku Republike Srpske. Čemu tolika prašina? Nije to suđenje Republici Srpskoj ili ipak jeste, kao što pojedine tvrde, čak se to može iščitati iz poruka krugova SNSD-a? Ja, ako pitate Milorada Dodika ili ljude koji ga okružuju, onda će oni reći da je to suđenje instituciji, a suđenje instituciji je suđenje Republici Srpskoj, a suđenje institucije srpsko je suđenje srpskom narodu. Naravno da to nema nikakve veze. Milorad Dodik, osim što, ga je, što je predsjednik Republike Srpske, on je građanin ove zemlje i ima sva prava i obveze, kao svaki drugi građanin ove zemlje, među njima ima i obavezu odgovarati za dijela koja mu se opravdano ili neopravdano, sve jedno, stavljaju na teret. Zašto bi ovo bilo drugačije. I ne samo to. Ja mislim da bude li to suđenje e, odvojeno, da tako kažem, od utjecaja političkih centara moći, onda će ona relativno brzo završiti jer je sve jasno kao na dlanu. I šta je jasno kao na dlanu? E, visoki predstavnik je izvršio dopunu krivičnog zakona kojom se kaže da na izvršavanje njegovih odluka je po sebi krivično dijelo. Milorad Dodik poznato je, ne, pozna, ne, ne priznaje ni Bosnu i Hercegovinu, ne priznaje ni visokog predstavnika, gradi paralelne strukture i mislio je da je on izvan dohvata vlasti. Pošto je ipak uhvaćen, da tako kažem, u sudski proces, sve jasno u toj dopuni zakona piše – onaj tko od, odbije izvršavati te naloge, on zapravo se kažnjava e, zatvorom od šest mjeseci do pet godina. Tu nema ništa, ali e, ja slušam u zadnje vrijeme dosta često e, teze ovakve vrste. Nije taj e, nalog, e, ukaz o zakonu Republike Srpske potpisao Milorad Dodik nego je potpisao predsjednik Republike. <laughs> to je priča za malu. Pa ima ime i prezime. Naravno, priča, to je priča za malu djecu. Točno, to je potpisao predsjednik Republike koji se zove Milorad Dodik, koji zna za sve posljedice koje, ne, koje potpisivanje takvog jednog dokumenta nosi. S druge strane, svi znaju, svi znaju, mogu te svi advokati braniti, da zapravo svat Svata radnja je plod Dodikove inicijative. On je to najavljivao prije toga. On je dao, on je dao naloge i na kraju će se fatati za jednu normu koja nema nikakvo utemeljenje. Prime tome ako Bosansko-hercegovački sud sada uh, se uspije odhrvati utjecajem uh, centara političke moći Onda će priča dosta brzo završiti. Milorad Odik neće slavno završiti jer između ostalog u tim dopunama zakona stoji da se onemogućava i njegovo političko, političko djelovanje i nisam siguran da sljedećih barem pola godine neće provesti na nekoj drugoj adresi u odnosu na onu koju, koju sada, sada ima. Ja, međutim, ovako, najpoštenije govoru reći, nisam specijalno optimista. Ako išta u Bosni i Hercegovini je zaslužilo ha, da se na njemu izvrši neka vrsta carskog reza, to je pravosudna vertikala vlasti. Svugdje u demokratskom svijetu gdje postoji trodi oba vlasti, pravosuđe je apsolutno neovisno u odnosu i na zakonodavnu izvršnu vlast. Pogledajte šta se događa Trump u Sjedinim američkim državama. On je puno moćniji, moramo priznati, od Milorada Milorada Dodika. Ovdje, međutim, Milorad Dodik ili neki drugi njemu slični su to pravosuđe postavljali od općinskog sudca i temeljnog tužitelja pa do suda Bosne i Hercegovine i Ustavnog suda. Podsjetit ću vas da sada Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine e, sjede dvoje sudaca koji su bili u samom vrhu SDA-ove političke piramide. Podsjet ću vas da se sada vodi bitka, borba oko toga. Hoće li za Ustavnog suca biti postavljen čovjek koji je također u vrhu HDZ-ove političke strukture? Ko će od takvih ljudi sutra, ko može očekivati da oni nastupaju kao ustavobranitelji, a ne kao izvršitelji političke volje Milorada Dodka, Bakreza Begovića, Dragana Čovića i tako dalje. Hoću reći, pravosudna vertikala vlasti u Bosni i Hercegovini nije samostalna vertikala vlasti, ona je pod utjecaj centara političke moći, sudi prema nalozima iz političkih kuhinja i Bože čeri da te beg vidi, ali nisam siguran da će se drugačije završiti ni u slučaju Milorada Dodika. U ostalom, mi na početku 2000. hiljadi tih godina imali smo jedan tatka slučaj sa Draganom Čovićem, dok je bio federalni ministar financija, pa je onda osuđen na pet godina, a samo jedan dan iznad pet godina ideš u zatvor po sili zakona, osuđen je na pet godina, dakle mogućnost da se brani sa slobode, kasnije su ti dokazi, krunski dokazi, nestali od jednog suda do drugog u Sarajevu, između kojih je svega 300 metara udaljenosti. Niko se ne pita gdje su ti dokazi, zašto su nestali, kojih je i tako dalje. Kao peto nestali, tamo neki vozači su, ko to više zna, neodgovorni ljudi. A zapravo sve je tako izorganizirano. I bojim se da će Ta, a, ta priča s početka 2000 se pojaviti i u slučaju Milorada Dodika. Prvo, prvostepeni sud će ga osuditi na koliko god, pa tamo šest mjeseci, dat će mu jedno vrijeme a, pauzu dok se to malo ohladi. A ovdje je dinamika događanja takva da se a, stvari brzo zaboravljaju. Dolaze druge, jel'i? koje se uvijek odnose na to trebaju li Srbi strahovati od Bošnjaka i Hrvata ili Hrvati od Bošnjaka i Srba ili i tako dalje Bošnjaci od Srba i Hrvata i čitava priča se tu zavrti je li ta borba za nacionalni opstanak služi kao paravan da se narod ojadu zabavi a oni rade što su radili i nitko i ništa ne može bojim se da će tako biti i sada I sad, to je upravo, se nadovezujem na vas cijela, onda ova buka koja se podigla zapravo je opet ruganje narodu i zapravo opet od toga malo je vjerovatno da će biti išta. Ma naravno, ali one se narodu rugaju 30 godina, dakle... A kako ne, je narod upao u tu zemlju? Ah, gledajte, ne može vam pomoći ni bog ni car. Ako? Ako niste spremni sami sebi pomoći. Mi smo svi uprli oči sada u Ameriku, u Evropsku uniju, u ove ili one svjetske moćnike. Pogledajte, pa ko je vidio da će komšija svome komšiji pomoći srediti stanje u njegovoj kući? Čini će sve da mu ga zapetlja dodatno. Tako i amerikanci, i evropljani, i rusi, i kinezi, i svatko drugi gleda kako ostvariti ovdje svoj temeljni interes kako svoj kapital što više oploditi po što većoj profitnoj stopi, kako izvući ono malo još bogatstava koje u Bosni i Hercegovini postoji, kako uzeti najprofitabilnije grane, a nama ostaviti drvnu industriju i tako dalje i rudnike, a vi, je li želite bolje živjeti? Poizvolite se dogovoriti. Nećete bolje živjeti. Potucite pa se. Mi ćemo se u toj priči upetljati samo toliko da nas ne, da ne zaboli nas glava zbog našeg kapitala. Uh -huh. Štitit ćemo njega, a što se vas tiče i mi imamo strpljenje. Jeste ispratili ovu priču kad ste već rekli rudnici i prirodno bogatstvo oko litijuma ovde nedaleko od Bijeljine, kod Lopara, podnože Majevice. Jesu, nažalost. Jel vam i to miriše na, na takvu kako priču? Kako ne? Slušajte, Ja bi još tu i mogao rasuđivati ili ovako ili onako. Ali onog časa, kad sam čuo na ben televiziji, da je zapravo neka firma, čerka, registrirana u laktašima, sve mi je bilo jasno. Pošto ja Milorada Dodika poznajem nešto duže. Je li, je li to baš podatak koji mora da nam stvori tako jasnu sliku? Dakle, slušajte... Ne može to se, da bude skup, što, što se mene tiče Zašto bi trebala ta firma biti, imati sjedište u laktašma, Zašto ne u loparama? Pa možda im se sviđaju laktaši. Ja, može biti to. <laughs> ne vjerujem. Ali vjerujem, recimo, ne mogu tvrditi, ali vjerujem da je e, formiranje te firme u, u laktašma. pokazatelj da je nađen dil sa vanjskim partnerom. Vjerujem. Evo ga, vi ćete dobiti sve dozvole za eksploataciju litijuma prve procjene do sada učinjene govore oko 10 milijardi okay. vrijednosti. Ok, hajde deka ide 10% na moj, moj račun, a ti 10% je Boga mi milijarda čitava. Dakle, ne mogu tvrditi, ali sve navodi, sve navodi na to. Okay. U sto radi se o čovjeku koji takvih dilova ima koliko ti Bog hoće u zadnjih od 2005. godine. Pa ostalo to što su učinili on i njegova obitelj u zadnjih, u zadnjih pet godina, njega zapravo tjera na stalno radikaliziranje stanja. Zbog čega ga? Zašto? Evo zašto. Sasvim je jasno da ako se postigne unutarnji konsenzus, politički konsenzus, mm -hmm. o tome da hoćemo gurati u zajednička kola, kako bi Bosnu i Hercegovini približili društvo evropskih naroda, kako bi otvorili prostor za strani kapital, za investiranje, kako bi stvorili zapravo financijske pretpostavke za nova radna mjesta za naše mlade ljude, kako bi na taj način onemogućili, spriječili od, njihov odlazak preko granice Bosne i Hercegovine na sve druge svjetske meridijane, je li? On, brine sasvim drugu brigu. Kako izmaći zakon? Nije to samo on i ostali etnonacionalistički lideri i njihovi e, najuži na e, krugovi e, u, istoj su, u, u, u istoj su buli. Ako bude slijedio ovaj kurs približavanja društva evropskih naroda, to znači nužnu i reformu e, pravosuđa, jeli, pravnog poredka, koje će doći do, dovesti sutra do do o, usvajanja poglavlja 23 i 24 kad se ta poglavlja usvoje uh -huh. onda ćeš htio ili ne završiti kao što je Sanadar završio u Hrvatskoj a bojim se da su naši nešto o, o, više da tako kažem kapitala strpali od džepave nego što je strpao Ivo Sanader, pa da bi ih moglo i dalje, dalje i više zakačiti. Zašto ovo govorim? Zato što su oni svi, svi toga svijestu. Svijestan je Milorad Dodik, naravno. I on će učiniti sve da zadrži status quo. Sada Miloradu Dodiku ponudite, teorijski govorim, hipotetski. Ok, evo, odvoji Republiku Srpsku, pri, pri, pripoji Srbiji. Ne, budite sigurni. Odbit će to ko na dlanu. Jer opet će morati odgovarati. I za te banke koje je uništio po Republici Srpskoj, za što danas postoje dokazi, i za druge firme, i za Aluminu, i za druge i tako dalje kompanije, i za to što se događa sa naftnom industrijom u brodu i tako dalje. Pošto on to zna... A, to je zapravo priča za koju se najviše ljudi u Republici Srpskoj hvataju. A, pa naravno. Prema tome, dakle, njemu je važno da razvije priču, da drži temperaturu o tome da nam je sada nama Srbima, kako bi on rekao, ili Čović nama Hrvatima ili oni i Bošnjacima, da nam je sada sačuvati biološku substancu, da nas ne unište. Moramo naprosto ići organizirati se po principu jedna država, jedna partija i jedan vođa. Dok je po istom principu po kojem se je Hitler organizirao Njemce 30-ih godina u tadašnjoj, tadašnjoj Njemačkoj i u tom talasanju naroda, fatanju za emocije, eto ih, ako se ne organiziramo i ne suprostavimo, džavo odnio šalu, narod, jadni ko narod, zaboravi o čemu se radi. Zaboravi da je upozorjeni svega toga kriminal koji se hoće prikriti pod svaku cijenu. A je li to uvijek baš bilo tako? Kako vam je izgledao Milorad Dodik? Kad ste ga upoznali? Kako vam se tada činio? A nije, nije. Ja znam više lica Milorada Dodika. Dakle, mi smo od 1996. otprilike do 2006. bili u dobrim odnosima, u drugarskim odnosima, da, da, da tako kažem. Pa 2006. kad je došao na vlast, njemu je na, naprosto pred izbore, pred redovite izbore, ja sam tad govorio, mile čoveče, zašto sada ideš? Sad čekaj te izbore. Ne, ne, sad. Uh, I to nije govorio samo predavnom. Govorio je pred, predavnom pred Behidom Šekićem, pred Mio Dragom Živanovićem, pred, pred tom, tim društvom sa kojim se on sa kojim se uh, on družio. Naravno, kasnije je on okrenio potpuno priču, pošto ja uh, imam kritički odnos prema vlasti stalno, pa sam postajao sve opasniji njemu. 2011. godine ja sam bio kandidat za predsjedavajućeg vijeća ministara. Dobio sam 62% u državnom parlamentu, ali nisam dobio većinsku entitetsku potporu zbog suprotstavljanja delegata SNSD-a, odnosno Milorada Dodika. Zašto? Zato što je on znao da ako ja dođem na čelo vijeća ministara, da ću ja inzistirati na nekim stvarima na koje mu svi ovi ostali predsjedavajući vijeća ministara ne inzistiraju i da on neće imati tako širok prostor, da tako kažem, kao što ima. Ili, recimo, u tom vremenu, ja to vrlo često ispričavam, na jednom druženju u hotelu Vrbas, u baši hotela Vrbas, on je među inim, osim što je galameći, zagovarao da i Miloševića i Karadžića i Mladića da to sve treba potirati u hak, da su to naprosto ratni zločinci i da oni ne trebaju zaustavljati razvoj ove zemlje niti trebaju nametati kolektivnu krivicu e, Srbima. E, tada je između ostalog rekao da je ostao bez prebijena dinara i da mu se to više nikad neće dogoditi. To je bilo 1997. godine. I po onome što ja uspijem upratiti, to mu se doista ne događa. Dobro. E, sad rekli ste poznajete više lica, pa i ova priča o sudu, o pravosuđu, o tužilaštu Bosne i Hercegovine, i ovo je priča koja se godinama, prvo ćemo to da izglasamo, pa ćemo to da proglasimo nelegitimnim i tako dalje. Sada smo u fazi kada ne priznajemo sud i tužilaštvo. Gledajte, ja to već pet, šest godina vrlo intenzivno ponavljam, Milorad Dodik je naprosto klasična, klasični prototip političkog kockara. I ako ga sad pratite od 1998. godine, a posebno od 1926. godine, temeljna njegova logika je ideš maksimalističkim zahtjevom, pa nešto će se isposlovati. Pri tome uvijek zaoštravajući, E, e, retoriku, zaoštravajući tu verba, verbalnu kam, komunikaciju. I ako gledate od 2006. što se tiče odnose na razni Bosne i Hercegovine, to je odnos koji se niti u čemu ne mijenja. A onda, nakon što nešto od toga ušićari, onda će sve ono što je dotada govorio zaboraviti. I naravno, onda imate oporbu u Republici Srpskoj koja mu izlači iz ladnica... Ovo si govorio tada. Šta je od toga? Ovo, ovo, na ovo si nas tjerao u Narodnoj skupštini. Šta je od toga? I tako dalje. To Miloradu Dodiku ne znači ništa. Njemu ne znači ni Narodna skupština, ne znači mu, ne znači mu ni građani Republike Srpske, ne znači mu ni srpski narod. Njemu je sve to instrument. Dakle, te, tog njegovog političkog kockanja u kojem, kojem on malo nešto dobije za Republiku Srpsku, malo nekad nešto dobije za sebe, svaki put ostane izvan domašaja, domašaja pravde i to vozi dalje. Sve međutim, ima, da tako kažem, nekakav ograničen vijek trajanja. Ja sam siguran i da će to političko kockanje Milorada Dodika doživjeti istu sudbinu, a Milorad Dodik, umjesto što likuje sve ove godine, mogao bi se naći u potpuno drugom raspoloženju i slika o njemu bi mogla biti puno drugačija no danas. Znate, u januaru 1945. godine Njemci su plebiscitarno podržali Hitlera. Samo četiri mjeseca kasnije počeo je proces oslobađanja od te mitomanske snage Hitlera, da bi njemački narod 20 godina nakon toga prošao jednu katarzu i danas se stidi da je u svojoj historiji imao ličnost koja je obilježila svjetsku povijest na način na koju je to učinio Adolf Hitler. Već drugi put pominjete tog čovjeka ovdje. Ja se plašite da ćete sutra recimo završiti na svim naslovnim stranama ili u dnevnicima pod naslovom kako Slavo Kukić poredi Milorada Dodika sa Rekli ste kim? Uh, dakle, šta ću se, ja, ja ovo što sada govorim, govorim 33 godine. Prema tome imam tih utakmica u nogama, više me ničega nije strah. Osim toga meni je 70 godina, pa i ako me ubiju nisu ništa specijalno, <laughs> specijalno dobili. A tu vrst straha sam pobjedio 1993. godine, dakle u jeku ratnih razaranja kad sam rekao sebi ne ja nisam spreman podržati političku logiku Mate Bobana jer ne želim da se moja djeca stide zbog onoga što im je otac činio ako će može me ubiti jedan put a to da ja razmišljam da me on može ubiti jednom i ako me zdravlje posluži pa budem živio 80 godina Šutim 80 godina, dakle ne živim kao čovjek, samo da ne bi došao u situaciju da me Mate Boban ili njegovi jurišnici ubiju. Okej, okay, prekinuo sam. To isto se danas odnosi i na Milorada Dodika i na sve ove ostale branitelje Hrvatskva, Srpskva, Bošnjaštva. Nema čega nije osim čojstva. Pravimo ovdje kratku pauzu pa nastavljamo razgovor. Poštovani gledalci, prvi blok EPP, a brzo smo ponovo u studiju. Poštovani gledalci, pratite emisiju MAT, BN Televizija. Vaš je naš gost večeras je akademik Slavo Kukić, sociolog, politički analitičar. E, preskočio sam da vas pitam kada je e, riječ o ovom suđenju i tako dalje. Je li Kristijan Šmit visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini ili nije? Apsolutno visoki predstavnik. Pa slušajte, dakle, ja ne znam, i to je dio, uh, kako bih rekao, za petljavanja bosansko hercegovačkog vrzinog kola kako bi se dobio više prostor za sebe ali ako čitav svijet nestane uz tu vrst demagogije osim naravno Rusije koja zato ima sasvim drugi razloje možemo i o tome razgovarati on da Ili je čitav svijet pomahnitao ili neki džavo s tobom nije u redu. Ja sam skloniji ovom, ovom drugom. Kristina e, Schmidt je imenova na funkciju visokog predstavnika kao što su već neki drugi prije njega imenovani. Kao što je recimo Schwarz Schilling imenovan, imenovan također u vrijeme Milorada Dodika Jeste čuli za ono opravdanje nedavno je ministar Nešić to rekao da njega potvrdio parlament Bosne i Hercegovine. Slušajte. Smi ta nije. Slušajte. To što govori taj Nešić nije nešto na što ja obraćam uopće bilo kakvu pažnju. Sramota je za svaku državu da na čelu jednog državnog ministarstva ima osobu poput tog ministra Nešića. što šta mu zamjerate? Bolje bi me pitajte šta mu ne zamjeram. Dakle, on naprosto, on holca jednu, jednu priču koja, koja je, eh, kojom ide u zlaku Miloradu Dodeku, a suprostaga se čak i na logici. On izmišlja različite scenarije u Bosni i Hercegovini, različite konflikte, različite i tako dalje. On podnosi sada tamo nekakve, gledajte, podnosi prijave, prijave proti, proti uh, uh, Šmita, gospodina Šmita. Njegove pratnje. Pa to je, to, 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 dakle, normalan čovjek ne može uraditi. Ali on je naprosto šarafčić u stroju Milorada Dodika, Milorad Dodiga je tako i doveo na poziciju ministra, jer ni na jedan drugi način on na tu poziciju ne bi došao. Ostalo on bio je sa ostalima na drugoj strani protiv Milorada Dodika uz obavezu da ćeš raditi ono što ti ja zapovjedim. Pa mu Milorad Dodik zapovjedi da mora aplaudirati u ovim, u ovim, u ovim situacijama, pa mu kaže čuj ovdje ćeš sad malo na mene lajati, da se, da se ovoga, Srbi ne dosjete muke, pa ćeš opet kad zatreba odrađivati dio prljavog posla, odrađivati i tako dalje. On to radi na način koji oduzima elementarnu čast čovjeku. A kamo li da sad čovjek ozbiljno razmišlja o njemu kao prvom čovjeku na, na vrhu jednog državnog ministarstva? Pomenuli ste da jedino Rusiji odgovara. Zašto jedino Rusiji odgovara? Gledajte, Dakle, ne zanima Rusiju, ne zanima Rusiju ni Bosna i Hercegovina, ni Republika Srpska, ni Srbija da se razumije. Sad ste opet uvrijedili Srbe. Eh, nisam. Nisam. E, Mislite? Apsolutno mislim. Dakle, e, Srbi mogu e, promijeniti dio svoje svijesti pod utjecajem stalnog silovanja ideološkog, iz različitih centara političke moći, ali to nije dovoljno da bi se reklo da su Srbi ovakav ili onakav narod. Ja u srpskom narodu imam rodbinu, jeli obišao sam Srbiju uz uži poprijeko, bio na različitim mjestima, sa različitim društvima, u principu opozi intelektualnim opozicionarima i svaki put mi je bilo, bilo lijepo i s tim ljudima i, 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 sa, i sa tim društvima. Prema tome ne radi se o Srbima, radi se o političkim filozofijama. Vraćam se na ovo. Putinu je potrebno da pomjeri, pomjeri neke točke sukoba s prostora koji je danas karakterističan, s prostora Ukrajine. Mhm. Mm Hoće li to biti Bosna i Hercegovina, Srbija, Crna Gora, Grčka ili ovo pitanje Izraela i, i, i Palestine ili na nekom drugom mjestu? Potpuno je nevažno. Važno je da se zagužva i da se fokus skrene sa Ukrajine u kojoj on ima svoje interese koji su mogu ovakvi ili onakvi. Ja recimo osobno vjerujem da je on počeo patiti od potrebe obnove Ruskog carstva. Jeli? Pa će na taj način biti zabilježen u ruskoj historiji kao naj, najsnažniji vladar kroz šitavu historiju. Sve to, kao što vidite, nekad pođe za rukom, nekad ne pođe za rukom. Jeli? Uh, ni u Ukrajini mu ne ide kako je u prvi mah mislio. Ne ide mu ni u Rusiji. Tamo je sve ljud, više ljudi koji uh, se na različite načine opiru toj suludoj politici ili pakiraju kofere i pobjegoše preko granice jer neće da sudjele u ratu protiv uh, svoje potvlaste braće. Poslušajte, dakle, Ukrajinci i Rusi su baš kao što smo mi ovdje na prostoru bivše Jugoslavije. Onaj komisiji misli da smo mi zakleti neprijatelji ili, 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 ili je pomahnitao, ili ima neke druge razloge zašto to govori. Ali, majko Božja... Kako su to drugi razlozi? Nama se stalno nameće to da mi jedni druge mrzimo. Uh, pa naravno... I na da to, smo jedni to... drugima neprijatelji. Gledajte, ako političke ideologije vam uh, taj tip mišljenja nameću, ako uz sebe imaju medije ili većinu najsnažnijih medija, koji će tu matricu ponavljati iz dana u dan, onda je logično da kod prosječnog čovjeka to uđe kao, kao istina. Jeli? E, međutim, kad se tim ljudima suprostavi druga logika, a imate logiku koliko god hoćete, pogledajte bilo koji dio bivše Jugoslavije, posebice taj dio na kojem se govori hrvatsko, srpsko, bosansko, crnogorski jezik, pogledajte vidjet ćete da su to, ti prostori izmeđeni, rodbinski, prijateljski, interesno, na treće, pete načine, da ljudi i danas i posle 30. kusur godina a, razvijanja mržnje, netolerancije, koje su sve dale neki rezultat, ipak nisu uspjeli pokidati sve te veze među ljudima. Uostalom, kad svaki od tih ljudi u mojoj životnoj dobi, koji je upamtio, i to i u ovo vrijeme, pravi elementarnu komparaciju. Pa ljudi, Bože, Jugoslavija je bila ozbiljna država. Možete pričat priču. Bila je na čelu pokreta nesvrstani. Bila je protuteža blokovskoj podijeli, podijeli svijeta. Bila je zemlja u koja, koja je uh, imala do kraja 50. godina najveću stopu rasta brutodruštvenog svijeta proizvoda na godišnjoj razini. Bila je zemlja u kojoj koja je imala besplatno školstvo, zdravstvo, u kojoj su je čovjek sa prosječnom radničkom plaćom mogao otići na more i mogao je otići na zimovanje u, zimskim mjesecima. Šta danas imamo? A kako smo mi uspjeli da na takvom temelju napravimo ovo što danas imamo? A to što ne mani nego to, ljudi to, koji upravljaju. To, to što mani, mahniti ljudi mogu napraviti To je čudo jedno. Gledajte, vladaju gospodine Kukiću decenijama. Tako je. Vi ste je, pomenuli taj istina. trojac Dodik, Čović i Zedbegović. E, jesu li to sve te karte na kojima preko 20 godina vladaju i Gledajte. kako to se kaže kod Gledajte. nas vode nas žedne preko vode? Jeste, baš tako, tako treba i reći. Gledajte. E, oni su prije svega uspjeli zametnuti rat među ljudima i uspjeli su zametnuti rat po stezom da su ugroženi od onih drugih, jedni, drugi, treći. Ali nisu ginili njihova djeca, niti su išli na ratište. Ginila su tu djeca drugih ljudi, sirotinje. Jeli? Oni danas, po istom principu, pošto je u, u, u sjećanju ove generacije rat i dalje je u svežem sjećanju, I dalje su strahovi prisutni. Te strahove relativno jednostavno uspjevaju obnoviti i obnavljaju ih svako godinu i pol dana, jer svako godinu i pol dana imam novu priču o novim izborima, ja lokalnim, ja, ja parlamentarnim. I svaku, svaki, svaki put se ponavlja ista priča. Moramo zbiti redove. Pa dosta zbijanja redova, čovječe Boži, daj mi osiguraj radno mjesto i, i plaću. Moramo mi izbiti redove da bi oni ostvarili svoje interese. Naravno, opet se može postaviti pitanje zašto narod reagira svaki put. To je pitanje put. koje stalno postavljam, ali nikad nema nekog... Tako bilo... je. E gledajte. Narode bosansko, bosanski i hercegovački, ja nemam potrebu da ti tepam, nisam u političkoj areni, ne treba mi potpora vaša i tako dalje. Ista priča događa se u Americi. Mi stalno govorimo kako su amerikanci civilizacijski otišli u odnosu na nas. 74 miliona amerikanaca na zadnjim predsjedničkim izborima glasalo je za Donalda Trumpa. Dakle, jednu sumanu tu političku, uh, političku figuru. Zašto? Opet razvijanjem ovih ili onih strahova, utjecajen na ove ili one ove i one slojeve stanoništva. Uz to, ako uspiju vezati interesno za sebe određene društvene slojeve, onda se njihova snaga umnogo stručuje. Jer im pomaže, ne idu samo ti nacionalni lideri, recimo u Bosni i Hercegovini. Idu njihovih pomagači, ako je piramida ovo, onda su ti pomagači do I oni su svi u jurišu. Svi su u jurišu. Sutra kad pane ovaj dio piramide, odoše oni u zatvore, ovaj dio piramide dolje će se premjestiti kao što su se juče premjestili iz SDS-a u SNSD. Prema tome na njih će se sutra moći utjecati da se mora okrenuti karta, da mi moramo živjeti kao svaki drugi evropski, evropski narod, da je dosta više uh, uh, pucikanja Srba na Hrvate, Hrvata na Bošnjake i obrnuto i tako dalje. Pomenuli ste Amerikanca i Trumpa, ali oni su glasali drugačije za pet godina. Pa sad je opet neko trvenje, pa će opet neki izbori, pa tako to nekako ide u krug. Samo kod nas postoje ličnosti je, koje su nezamjenjive. Ali iz moje perspektive, iz moje perspektive, gledajte, iz moje perspektive ja naprosto ne mogu shvatiti da 74 miliona, da, da, dakle je skoro 50% glasa za jednog klovna političkog koji je ono čovjek koji ne zaslužuje nikakvu pažnju. U sve to naši etnolideri ovdje imaju tako razrađen izborni in inženjering da brat bratu pokradu 30% glasova. Hoće li se desiti nešto sa tim izbornim sistemom do sljedećih izbora? Evo lokalni prvo idu. Što se tiče njih, Neće se dogoditi ništa. Znači isto ćemo sve Budite sigurni. Neće se dogoditi ništa. Svaka promjena je protiv njih. Svaka promjena će e, oslikati pravo stanje stvari, a sa pravim stanjem stvari oni će morati pakirati kofere. Tome, a može mo... li visoki predstavnik nešto tu da promijeni? Naravno da može. Pitanje, pa zašto ne mijenja? Pitanje je... Ha. Ha, znate, kad bi mene visoki predstavnik e, pitao za savjete, ja bi ga prvo dosta izružio. A, a, pa zato što je mogao učiniti svašta, a što nije učinio. Gledajte, kad se vratite na početak 2000-ti, to što je činio Wolfgang Petrić je naprosto, recimo, samo, je, samo registarske pločice uh -huh. su srušile sve kinijske zidove nacionalno obojene, jer više ne znaš ko je odakle i, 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 i koja su krvna zrnca u njimu. A bilo je takvi stvari koliko hoćete. Pa to što je učinio Lord Ashdown... Da je naprosto u jednom mahu pomeo stotinjak, 150 ljudi iz političke arene kako bi stvorio ambijent. Da je na taj način da su nastavili kasnije INSKO, pa ovaj, pre, ovaj visoki predstavnik, atmosfera danas bi bila potpuno drugačija. Potpuno drugačija. Naravno, veliki dio odgovornosti tu ide i na Evropsku uniju. Gledajte. Ako Evropska unija hoće Bosnu i Hercegovinu u društvu evropskih naroda, a hoće... Zbilja hoće. 100%, budite sigurni. Ne zbog, ne zbog ljubavi prema Bosni i Hercegovini, nego zbog svojih geopolitičkih interesa. Geopolitičkih interesa NATO-a. Početkom 2000-ti NATO je zaokružio prostor preko Mađarske, Rumunije i Bugarske do Crnog mora. I smatrao je da je taj prostor naprosto pod njegovom političkom kontrolom. Kasnije se ispostavi da nije da mu se zbog ozbiljnog pristupa zemljama bivše Jugoslavije, izuzimajuću Sloveniju i Hrvatsku koje su ranije otišle, naprosto počeo javljati mekani trbuh na tom njegovom geopolitičkom prostoru. Počela mu uskakati, uskakivati Rusija. Pa počela Kina. Danas je takvo stanje da ili će uskočiti jedni ili će uskočiti drugi. Dakle, ja sam siguran da će Evropska unija... Evo vidite šta sad rade, kako otvaraju, evo sve su nešto dogovorili kao zbog ljubavi prema Bosni i Hercegovini. Kakve ljubavi prema Bosni i Hercegovini? U suvremenom svijetu vladaju Ljubav. samo interesi. Samo interesi. I ti interesi bi mogli biti voda na naš Bosansko-Hercegovački mlin. Dogodi li se to, onda će priča dobiti potpuno drugi predznak. Jeste li tražili da su svi Srbi u istoj državi? Jeste. Evo ga. Jeste li tražili da su svi Hrvati u istoj državi? Jeste. Evo ga. Jeste li tražili da su vam svi Bošnjaci iz Bosne i Hercegovine, iz Sanđaka, iz Makedonije, u istoj državi? Jeste. Evo ga. Dakle, priča će morati, htio ili ne, otići na teren ekonomske logike. A kad ode na teren ekonomske logike, ovo poziv na nacionalno kupljanje gubi snagu. Ono nema tržinu koju je imalo sve ove godine i sva ova desetljeća. A šta je sa ovim našim vlastima u Sarajevu? Kako oni rade? Šta rade da nas približe toj Evropskoj uniji? Da ispunete neke ciljeve, da pomaknu ovu državu sa mrtve tačke? Rukuna se vrlo malo se toga, toga uradi. Skoro pa ništa? Da, skoro pa ništa. Istina jeste da je nešto drugačiji ambijent. Istina jeste. Istina jeste da ova politička trojka pokušava koristiti logiku koja je drugačija od logike koju je koristio uh, Bakir Izetbegović. Pa kad ste vidjeli da će se sada uh, Nermin Nikšić uh, suprostaviti vokabularom Bakira Izetbegovića nekakvim izjavama Milorada Dodlika? Ne. On, dakle, pokušava postupati na potpuno drugačiji način. Ajde, Mile, ispucaj se, hajde da onda sjednemo pa da razgovaramo. I ponešto od toga se i uradi. Ponešto se uradi, nije to Bog zna kako Mile ima ponovo svoje neka, ne, nekakve zahtjeve koji bi e, bili u funkciji njegovih ciljeva koje je on odavno postavio, to neće ići, ali daj da se idemo korak po korak, pa ćemo na taj način stvarati ambijent. S druge strane, objektivno je danas Dragan Čović puno kooperativniji no što je bio u prethodnoj vlasti. Zašto? Ja ne mislim da je se u glavi Dragana Čovića išta specijalno promijenilo. Ali mislim da on ima pojačan pritisak od Andreja Plenkovića, premijera Hrvatske, koji je opet će briselska administracija da mora utjecati na Dragana Čovića i njegov javni vokabular i da mora utjecati na njegovu povećanu spremnost na, na, na konsenzuse koji Bosnu i Hercegovinu približavaju društvu evropskih naroda. Naravno, onda se može pitati zašto sad odjednom Plenković pritišće Dragana Čovića. Pa nije zbog Dragana, nego je zbog sebe bar ja tako vjerujem, jer po mom dubokom uvjerenju Plenković je veoma zainteresiran da u sljedećem mandatu postane sastavni dio brisavske administracije, da, je, da eventualno zauzme i nekakvu istaknutu poziciju u brislavskoj administraciji, Ha, da se razumijemo, tu poziciju trebaš zaraditi. I mislim da tu treba, da se tu krije tajna zašto njegovi pritisni na Dragana Tovića. Uh -huh. Hoće li nam ova koalicija na zajedničkom nivou izdržati do, do sljedećih parlamentarnih izbora? Da, apsolutno Hoće. će. Apsolutno malo, malo će. mi vidimo nešto u, u medijima. Nije, nije stabilno, jeste stabilno, dogovorili se, nisu se dogovorili. A, j, jeste, ali ako, <coughs> ako gledate zakone bosansko kercegovačke Naprosto je nemoguće. Sad je nemoguće promijeniti vlast. Nemoguće je promijeniti vlast na razne federacije. Ali je moguće blokirati. E, a to da, to da, to da. To da, ako se ide na način, evo, to mile, mile čini, ali opet kažem, meni se čini da ovi lideri trojke, Nermin Nikšić prije svega, ali moram priznati i e, gospodin Konaković da je, da, da je pokazuje se doista virtuozom što se tiče u toj verbalnoj komunikaciji. Da, ne treba zaoštravati retoriku. Mile Dodik u, u tom smislu djeluje kao, kao razbješnjali bik. Ako ga, ako ga potičeš, onda je još gori. Ali ako ga pokušavaš smirivati, može biti, može biti kooperativno. Ja mislim da se to upravo sada događa i utoliko sam, recimo, optimista što se tiče opstanka te vlasti. Odakle vam ova informacija da Bećirević ide iz SDP-a? A, <laughs> a, putojići prema Bijeljini, između ostalog sam vidio saopćenje SDP-a Tuzlavskog kantona. Jeste, oni vele da se paušalni površi. Ne samo to, Nego da, sam, ostalog, ne, ne, ne. nego da sam ja jedan od centralnih dijelova onih devet strategija o kojima je uh, Denis Bečirević govorio u Cazinu, a koje su uh, na fonu djelovanja protiv Bosne i Hercegovine. Ja sam zapravo uh, postao i po, nje, i po njegovu, a i po ovom saopćenju SDP-a Tuzlanskog kantona, također jedan od istaknutih članova udruženog zločinačkog poduhvata kojim se radi se o terminu kojim se operira a kada je u pitanju Prlićeva grupa i suđenje u suđenju Hagu. Gledajte, ja sam, ja doista imam poseban odnos prema Tuzli i Tuzlanskom kraju jer je ona u ovom ružnom bosansko-hercegovačkom moru svih ovih desetljeća predstavljala jedan otok na kojem se moglo ljudski živjeti i danas najradije odem kad mogu u Tuzlu imam gore masu prijatelja ja sam recimo siguran da to saopćenje nije odraz raspoloženja članova SDP-a Tuzlaskog kantona po svome po stilu Poprilišto sam siguran, mada nema zato empiriske pokazatelje, da je saopćenje izišlo iz radionice Denisa Bečirevića. Fino je napisano, baš kako to čini Denis Bećirević. Vi se dobro poznajte. A, poznajemo, poznajemo. Pa naravno da se poznaje. On je značajno mlađi od mene, ali, ali se poznajemo. Nikada mi moram priznati nije bio specijalno simpatičan. Uvijek mi je u svojim javnim istupima djelavao kao neka vrsta trojanskog konja. To sam ja ljudima u SDP-u ponavljao više puta. Nisu me, nisu me čuli, to je njihov problem. Sada, međutim, postaje jasno da Denis Bečirević a, igra solo utakmicu, da tako kažem. Gledajte, čovjek je podpresnik SDP-a. Dakle, drugi u, u, u vertikali SDP-a nije bio na e, sjednici predsjedništva SDP-a na glavnom odboru od predzadnje kongresa. Nije bio na zadnje kongresu. Šta to znači? Pa, ako će čovjek... Da nešto nije dobro. Naravno, da se distancira od SDP-a. Osim toga, ako gledate te njegove aktivnosti on ima vrlo razvijenu PR službu a i on je umješan momak. pa ako je otišao u VC, PR služba će to obraditi da se vide sve aktivnosti bošnjačkog člana predsjedništva. Gori namjerno bošnjačkog člana predsjedništva obrazoviću zašto? Ako dakle vidite te aktivnosti, onda vidite među inim da svako malost će se Denis Bećirević sastati sa Rejsom Kavazovićem da se tamo sastaje sa muftijama. Dođe u Mostar pa se sastane s muftijama, ne sastane se, ne sastane se sa mostarskim SDP-ovcima. Pa dobro, ja dio toga mogu pripisati činjenici da je Denis obranio doktorsku dizertaciju vezano za islamsku zajednicu u Bosni i Hercegovini, iako njegov znanstveni opus je jedna dimenzija, a političko djelovanje je potpuno druga dimenzija. Ako međutim, A ti svako malo ideš sa rejsom ili sa muftijama, a građanski si političar i ne građanski, socijaldemokrata si. Čovjek koji priznaje sekularnu državu. Pa logično bi bilo da onda da odeš malo posjetiti vladiku, jeli? Ili da odeš posjetiti sarajevskog nadbiskupa. Ili neke da, da porazgovaraš. Iako rukunastica ja ne vidim razloga za specijalne posjete, jer ovo je sekularna država. Bogu, bogu, ovo je pa molim lijepo gdje se, se sretnemo. E, dakle, to je naprosto problem. I ako imate tako, i onda imate iz nekih svojih izvora, a do mene dođe, dođu glasovi, kako je zapravo e, ta učestava komunikacija s rejsom e, posljedica, ovako, ružne činjenice da se islamska zajednica više ne može oslanjati na SDA zbog silnog kriminala u koji je SDA zaglibila, posebice njezin, njezin vrh. I sada bi islamska zajednica htjela oprati obraz od tog kriminala u koji su zaglibili one koje je ona promovirala. Treba joj netko ko će nastaviti bošnjačku nacionalnu politiku, a da nema tih kriminogenih afera. Po mojim informacijama, ja ne tvrdim da su, da su ovaj, potpuno, da, potpuno točne, Izgleda da su našli džokera u Denisu Bećireviću. Do duše, neki, neki mi, moji prijatelji, kažu da je po najnovijem, pošto je drug Denis osjetio da taj projekt ne bi mogao imati uspjeha, a njemu je jako stalo da ostane u političkoj nomenklaturi, on nikad ništa u životu nije radio, nego je uvijek bio političar od 18. godine pa do danas, da sada otprilike pokušava pripitomljavati odnose s ljudima iz vrha SDP-a. Ja nisam insajder, nemam veze sa ljudima u, u SDP-u, nego imam druge moje izvore kao što imaju, kao što imaju novinari. Doduše, ja nemam zakon koji imate vi u Republici Srpskoj, pa tamo proti mene neće moći dizati, dizati tužbe i neću zbog toga trebati odgovarati. Jeli? Ne tvrdim da je istina, ali kažem e, ništa što je... Pogledajte ovo. E, Ispričavam se što malo produžavam. Ako gledate Denisa Bečirevića, kako on nastupa, A u stvari, Milorad Dodik ima stotinu razloga da svako nedjeljno plaća misu, jer je Milorad postao veliki vjernik, vidio sam da se moli i tako dalje, da plaća svako nedjeljno misu što mu je svevišnji poslao Denisa Bećirevića. Kad god Denis Bećirević nešto izjavi protiv Milorada Dodika u obrani Bosne i Hercegovine i tako dalje, To je Miloradov dodiku kec na deset za, za priču kako je to novi dokaz za ujdurmu protiv Srba i Republike Srpske. I na taj način se kod običnog čovjeka, obični čovjek je, znate, kao tijesto. Kuhate ga na ovaj ili onaj način. Nije običan čovjek kao vi ili ja. Pa evo, oduprijeću se to vrsti utjecaja. Moj pokojni čača, ja vrlo često sam pričao, mi je jednom rekao pa... Slavko, Boga mu, opet ovi muslimani nešto su navali. Kažem, šta je, šta je stari? Pa kaže, navali su na Dragana Čovića. Ma ja kažem, stari, ajde vam bježi, on je lopo. Pa kaže, ma Slavko, ba bolje je naš nego njihov. E sad zamislite, moj čača koji je imao u životu nesreću, da ima mene pa mu donosim druge novine koje i drugi ljudi nemaju i tako dalje, Pa opet kaže kad dođe, zamislite ljude koji nemaju drugog izvora informacije, nego ga samo Milorad Dodik ovaj, pumpa svojim informacijama. Da nije BN-a kao, ajde, drugog izvora informacije kojeg Milorad Dodik dao bi sada 120 miliona eura, ne da vas kupi, nego samo da budete kooperativni. Ako ima Boga, nemojte to učiniti. Poštovani gledalci, pravimo još jednu kratku pauzu, onda se vraćamo razgovoru u studiju. Emisija Mat, vaš i naš gost je Slavo Kukić, sociolog i politički analitičar, akademik i autor knjige Narod i nacija. Posljednji dio emisije posvećujemo ovoj knjizi, koja je izazvala, malo je reći, buru među intelektualcima, posebno u Sarajevu. I hajde da krenemo od ovoga. Narod i nacija, pa pod naslov. Negacija nacije kao instrument državno-unitarističkog projekta. Šta to znači? Dakle... Usput budi kazano, to je 36. knjiga koju ja potpisujem. Izazvala je više prašine nego prethodnih 35 zajedno. <laughs> Jer su prije toga bili... Bili učbenici, sveučilišćni, srednjoškolski, pa neke, neke druge. Ali sada sam izgleda a, dirnu u djavolje gnjezdo. A, djavolje gnjezdo jednog etnonacionalističkog projekta i zato su nastale reakcije. Zašto, profesor, šta ste napisali? Taj, ta moja knjiga Narod i nacija je u stvari nastavak kontinuiteta mog obračuna s bosansko-hercegovačkim nacionalizmima koji bez prekira traje od 1987. godine do danas, dakle preko 35 godina. Do sada Najčešće je taj suko bio s hrvatskim nacionalizmom, ali, boga mi, vrlo često i sa srpskim i sa, i sa bošnjačkim. E, knjiga je, u stvari, odgovor ideolozima bošnjačkog unitarističkog projekta. A suština tog projekta, pojednostavit ću maksimalno radi vaših gledatelja, ide ovako. Bosna, dakle, ne Bosna i Hercegovina, nego Bosna, ja ću kasnije objasniti zašto Bosna, je jedno nacionalna država u kojoj postoji samo jedna nacija. To je bosanska nacija, a Hrvati, Srbi i Bošnjaci su dijelovi te jedinstvene nacije. Oni su u stvari samo religijski određene narodnostne, narodnostne grupe. Pri tome, Hrvati i Srbi, nisu uopće autohtoni ni narodi, a, a, nego su doseljavani iz Srbije i iz Hrvatske zbog stoljetnih teritorijalnih pretenzija Zagreba i Beograda i u 19. stoljeću čak prema Bosni, Bosni i Hercegovini. Dakle, da pojednostavni stvar, vi i ja smo uljezi koji treba da prihvate pravila autohtonih ili da se da sele. Se Na prošloj nedeljnoj sesiji kruga 9.9 radi se o jednoj asocijaciji koja je ratnih 90. formirana kao asocijacija nezavisnih intelektualaca, a koja je danas puno više puškarnica, da tako kažem, tog projekta, nego ono što je ratnih 90 formirana. Ta asocijacija, dakle, nije udruga slobom do mislećih ljudi, što je bila sredinom 90. pa čak i desetljeća, više desetljeća nakon, nakon toga. Na toj sesiji je u prošlu nedelju obzdanjen hodokram kako sad do takve Bosne doći. A, a, a objavljivanje tog hodograma se onda na neizravan način ipak priznaje, znate, da ta jednonacionalna Bosna nije dio bosansko-hercegovačke stvarnosti, nego zacrtani cilj kojeg tek, tek treba, treba postići. Recimo, jedan od uvodničara javnosti otkriva koje sve akcije treba poduzeti kako bi se došlo do realizacije tog njihovog projekta. Neću da mu spominje ime, on je potpuno nevažan. Dakle, potpuno nevažan. Kaže on ovako, pokušat ću ga citirati ili bar interpretirati što doslovnije. Ako želimo da država obstane, a to ste mogli vidjeti putem televizijskih ekrana, trebamo odbaciti ideje da ova država ima tri nacije. Dakle, moramo to odbaciti. Nego samo tri etnoreligijske grupe jer pojašnjava on, dok kažemo da su te tri etnoreligijske grupe nacije, onda mi u stvari poklanjamo tim trima etnoreligijskim grupama državu, svakome od njih po jednu državu. Dakle, moramo ponavljati, kaže on, nacija je jedna, bosanska nacija, a Hrvati, Bošnjaci, Srbi su etnoreligijske grupe koje, čine, e, koje je čine tu naciju kao što je čine i židovi, romi, rusini, nema pojma ko već, ko već ne. S druge strane, nastavlja taj pod navodnici slobodom misleći, za početak treba se iz naziva, pazite ovo, treba se iz naziva BiH osloboditi ono Hercegovina. Pa da ostane je samo Bosna. Jer možete imati i Bosance i Hercegovice, jeli? pa onda time ne možete imati jedinstve nacionalni identitet. Time, dakle, Jadnik priznaje da ta identitet danas ne postoji, nego do njega treba doći na taj način što ćeš Hercegovce izbrisati. Dakle, mene će izbrisati, jel'i? A zašto? I vas sem berce. <laughs> dakle, što bi rekao moj pokojni profesor Stojan, Stojan Tomić. Sve izbrisati što ne ide na ruku tom njihovom projektu. Ja sam u mojoj knjizi to nazvao imenom kako tako štivo i zaslužuje. A to je bošnjački unitaristički projekt. A gospodu koja te teze zastupa, nazvao sam ideolozima i glasovogovornicima tog projekta. Koji je, da se razumijemo, identičan onom velikosrpskom i velikohrvatskom, po kojima su bošnjaci zapravo ili Srbi ili Hrvati islamske vjeroispovijesti. Sad se priča samo obrće, jeli? jer i jedni i drugi zbog vlastitih projekcija dovode u pitanje nacionalni identitet onih drugih. S druge strane, nema nikakve razlike između tog projekta veliko bošnjačkog i onog projekta recimo hrvatska do Drine. Ili recimo između tog projekta i onog projekta Srbija do Virovitice, Karlovca, Karlobaga. U sva tri slučaja progovaraju veliko državne nacionalističke ambicije. Usput, ja sam bio prisiljen da tim ideolozima pojasnim i razliku između naroda i nacije, razliku koju uče djeca u srednjoj školi, ali ovi vrli, slobodomisleći intelektualci, kako stvari stoje, su te temeljne definicije zaboravili, te razlike im nisu jasne, a sve siljen kako bi dokazali svoje teze s kojima u čitavu priču ulazi. Ali o, o, ovo su ozbiljne optužbe. Ja sam tu neke izvadio sa, sa, sa interneta. Profesor doktor Senadin Lavić, Fakultet političkih nauka u Sarajevu, kolumna Bosanski identitet, šta jest to za radio Sarajevo.ba, kaže Ako smo mi koji želimo bosansku naciju, po njihovom mišljenju, opasni unitaristi, onda su zagovornici tradicionalne podjele zemlje zapravo zločesti federalisti koji imaju neskrivene težnje da proizvedu federalno uređenje kako bi se onda federalne jedinice lakše izdvojile iz Bosne i Hercegovine i pripajale zapadnom susjedu i istočnom komšiji, tako da svako od njih dobije po jednu polovinu Bosne. Zar to, ja. nije, zar to nije vrlo, vrlo, vrlo ozbiljna optužba na vaš račun? Jesu. Pa ne, kažu, važno je e, ko ti govori, a ne šta ti govori. Svi građani ove zemlje kojima je išta od zadnjih 30 godina ostalo u pamćenju, znaju tko je Slava Kukić. I znaju da sam ja nepopravljivi bosansko-hercegovački integralista. Ali i ti to isto kad je u pitanju nacionalno pitanje, znate. Ne možeš izmišljati izvan tog koncepta. Njihov koncept je direktan iz udar na zavnobih. U kojem se kaže da Bosna i Hercegovina neće biti ni Hrvatska, ni muslimanska, ni srpska, nego i srpska, i muslimanska, i hrvatska. Ne možeš ovom tezom o bosanskoj naciji i preskakanjem nacionalnog identiteta ovih triju eh, eh, bosansko-hercegovačkih nacija zapravo eh, graditi priču o Zavnobihovskoj Bosni i Hercegovini. On i takvi kao što je on razgrađuju Zavnobihovsku Bosnu i Hercegovinu, A Slavo Kukić čini sve da ih u tome onemogući. Ako me svevišnji potpomogne, ipak ću ih onemogućiti. Ja i masa drugih ljudi koji sa mnom sa mnom misle na isti način. Ali takvih neistina, zapravo takvih etiketa, vi imate u tom govoru te gospode, ne želim im spominjati ime, iako taj kolega Lavić je tako, ima uljudan vokabular, iako je on jako zločast, Ali onaj drugi, zato mu ne spominjem ime, uh, laje. Ja ću to malo kasnije objasniti. On ide ad hominem, vrijeđa i tako dalje. To mogu samo barabusine ili džil košeselski činiti. Ja se ne želim spustati na tu razlogu. Hoću reći, masa je neistina koje oni... Recimo, tada su, govoreći na krugu 9-9, napali tako... Akademiju nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine, državnu akademiju, da je to mimo pameti, recimo, napali su Mirka Pejanovića, uglednog bosansko-hercegovačkog profesora, tezom da je on sekretar odjeljenja društvenih nauka, što nije točno. Sekretar odjeljenja je Miodrag Simović iz Banja Luke, a Mirko Pejanović je član kao što sam, kao što sam i ja. Ili kaže ovako, gledajte, da je tu recenziju potpisao pod Akademije, to je Mirko Pejanović. Dakle, oni ne priznaju pravo pravo intelektualca na vlastno mišljenje. Ti si ovo i ja vam moraš zavezati, zavezati susima. usima. I tu kažu, I... izvinjavam se što prekidam, da to sve što ste ispričali ukazuje na to da Akademija nauka i umetnosti Bosne i Hercegovine aktivno stala iza jednog ovakvog krajnje diletanskog ali istovremeno i krajnje nečasnog uratka. E ja, Citiram. da, to kaže taj drugi čije ime ne želim spominjati, ne želim ga promovirati, ali vidite koje, koje je to tip komunikacije. Također univerzitetski profesor? Ništa je, on njemu ću malo kasnije. Dobro. A, jer važno mi je ovo za akademiju da kažem. Oni kažu, znate, da se akademija, zato što je dopustila promociju ove knjige pod akademijskim krovom, legitimirala kao neprijatelj Bosne i Hercegovine. Akademija Bosne i Hercegovine, nauka i umjetnosti, svim svojim članovima, akademicima, daje prostor za promociju njihovih knjiga. Dala je prostor za promociju moje knjige. Dakle, nije napravila ništa. Da će tima... prostori kada Tako je. uvažena gospoda budu... Naravno, hoćete vi doći da progovorite protiv. Evo, pod akademijskim krovom, A niste akademici nećete biti za tri života. Evo, pod akademijski krovom govorite šta god, šta, šta god hoće, hoćete. Međutim, ne smije akademija mora policijski nastupati. Kakva sloboda intelektualnog stvaranja? Jer se to intelektualno stvaranje suprotstavlja našem, našem projektu. I sad, naravno, ako, ako tako nastupaju, onda, onda si čovjek mora postaviti pitanje. Oni se naravno takvima ne izjašnjavaju. Ali nije važno što ti o sebi kažeš. Važno je ono što činiš. Mora se postaviti pitanje jesu li ti ljudi ideolozi velikodržavnog unitarističkog projekta i jesu li oni spremni zabraniti čak i intelektualne slobode? Jesu li spremni propisati što se smije, a što ne smije kako bi realizirali taj, taj svoj djavoljiv plan? E, eh, važno je ovdje još kod, kod ovih neistina. Neistina je da ja ne dopuštam građanima pravo na njihov bosanski identitet. To je, to. To je laž. Gledajte, 1,3% bosansko-hercegovačkih građana ili 50.000 otprilike eh, građana se na popisima 2013. izjasnila Bosancima. Ja sam čovjek koji to respektira, koji to priznaje kao, kao činjenicu. Odakle mi uopće pravo to negirati i tako dalje. Uostalo. Ali moja knjiga a, ima sasvim drugo, pa oni idu u sistemu zamjene teza kako bi me oblatili. Je u stvari teorijska demistifikacija velikodržavnog ideološkog projekta koji osporava pravo na nacionalni identitet građanima koji se osjećaju drugačije, ne bosancima, nego se osjećaju Hrvatima, Srbima, Bošnjacima, svima koji se ne osjećaju dijelom bosanske nacije. I to je njihovo pravo. I tko ima pravo da im to pravo, to pravo uskrati na ovaj ili onaj način. Uspod budi kazano, ja sam imao potrebu, a imao i potrebu, da tim vrlim ideolozima a, pojasnim i pojam građanina. Znate, nama treba građanska Bosna i Hercegovina u, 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 u intervju za jednu drugu bosansko-hercegovačku televiziju, rekao sam, ja sam čovjek građanske provenijencije. Nisam spreman u građanskoj državi Bakra i Zebegović ostati ni jedne sekunde. Spakirat ću i otići. Kad mi drugoga, drugo ništa ne preostane. Zašto? Pa zato što i Bakri Zedbegović i ovi njegovi ideolozi građani nas kao mehanički broj 50 plus 1 kako bi uz eliminaciju nacionalnih identiteta oni mogli nastaviti realizirati svoj cilj. Međutim, građani nije broj Građanin je civilizacijska ideja, civilizacijska ideja koja sobom nosi empatiju, koja sobom nosi humanističke sadržaje, koja sobom nosi osjećaj za prava manjina i tako dalje. Ovih dana to je opet na jednoj i drugoj televiziji vrlo lijepo objasnila profesorica Sarajevskog fakulteta političkih nauka Nermina Mujagić. Preporučam vam, pozovite tu profesoricu, ona vam u vezi s građaninom i građanstvom, jer je napisala knjigu u vezi s pojmom građanstva, ima šta kazati, pa da se demistificira ta to, to ideološka matrica koja građanstvo koristi kao mehanički zbroj preko kojeg će doći do realizacije svoga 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 projekta. Da. A zar nije, malo, zar nije malo taj postotak bosanaca u Bosni i Hercegovini, malo pre što ste pomenuli? Gledajte, kad sam s jednim od kolega razgovarao, rekao sam sljedeći, pa nemam ja ništa protiv bosanaca, da pač, vjerujte mi. Ja bi kao bosansko-hercegovački integralista, bio sam sretan da se svi mi osjećamo bosancima i hercegovicima. Neću prihvatiti termin bosanac. Dok se on počne namećati, ja ću kazati da sam ja hercegovac. Ali, ali bi bio zagovornik. Međutim, ne može se to kao vrijednost nametnuti. Gledajte, Bosna i Hercegovina je do sredine 80-ih, dok se nije počelo kuhati i tako dalje, svi na oku povi, oni treći, peti, zapravo imala jedan dugi popis zajedničkih vrijednosti koji pripadaju zajedničkom identitetu. Pogledaj koliko, je, pogledajte koliko je tih vrijednosti danas. Nema ih. Zašto? Pa jer su ti koji se bore za srpsku, hrvatsku i bošnjačku stvar uništili sve ono što je bilo zajedničko i danas nam svima objašnjavaju da se vi i ja, dok razgovaramo, danas ne razumijemo jer govorimo razumijem o različitim jezikom. Što je jedna ludost. Naravno. Dakle, zovite vi vaš jezik kako god hoćete. I ja ću svoj kako me god volja. Ali mi govorimo istim jezikom jer nam ne treba posrednik niti za jednu riječ, majko Božija. Prema tome, dakle, naprosto je to, to je priča čitava, jel? U knjizi pominjete Citiram, podsjetio bih na stavove Alija Izetbegovića o nespojivosti islama i neislamskih sistema, te da, sukladno tome, nema ni mira, ni koegzistencije između islamske vjere i neislamskih društvenih i političkih institucija. Izetbegović, 1970. Jeste, ovo jeste, jeste, jeste. Dakle, Imali li tu kakve sad sa ovim što ste prethodno... Da, ne dajte. Alija Izetbegović je bio jedan religijski fanatik ne mogu govoriti o njemu kao nacionalisti. Ali da je bio religijski fanatik, jeste bio religijski fanatik. I u konkretnim bosansko-hercegovačkim uvjetima zapravo činio je zlo ljudima ove zemlje kao što ga su ga činili i drugi, kao što ga je činio Boban i Karadžić. Razlika je bila samo u tome što su ovi imali više oružja pa su imali veću, veću silu pa je on bio kao, Bože moj, pitomiji u, u razgovoru. A, u toj, to je islamska deklaracija, to što ste sada citirali, i on izriče tu tezu da u islamskom poredku nema koje egzistencije sa neislamskim sistemima vrijednosti. Pa to živi u BiH i danas? A, a, no, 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 vrlo rado bi a, ti a, islan, islamistički krugovi E, vrlo rado bi da to funkcionira na taj način. Vrlo rado. E, ne mogu kazati da oni koji bi pretvorili čita u Bosnu i u bosansku naciju pripadaju tim krugovima. Ali da bi to po, po sistemu spojenih posluda prije kasnije dovelo i do toga, ne isključujem kao mogućnost, ne isključujem kao mogućnost e, uopće. E, sada naravno su se ti moji kritičari ufatili za tu tezu ovaj, o Aliji Izetbegoviću i kažu šta, šta mi imamo sa Alijem Izetbegovićem tako dalje. Ja govorim o jednom kontinuitetu. Od Alije Izetbegovića preko Mustafe Imamovića, Nedim, Edina Šarčevića do vas koji ste se osjetili ovamo prozvanima. Mustafe Imamović se ne može osjetiti prozvanima jer je, je odplovio na drugi svijet. Ha, uf, očekujem da se oglasi Jedin Šarčević. Za sada nije, jer je iznam Bosne i Hrvatske. <laughs> Akademik Esad Duraković za depo.ba nije naveo da, na vaš, da se referiše na vašu knjigu, ali i on tu, da ne čitam sada sve, i on tu ovaj, pominje Zagreb, Beograd, I tako dalje. U svim ovim kritikama na, na tu knjigu pominje se ta Istok i Zapad i pominje se taj Zagreb i Beograd, Hrvatska i Srbija i vi kako tu nešto ja kako ja šlimate kako nešto kako ne mjeso i maslo zajedno sa Zagrebom i Beogradom. Prvo kad sam ja prozivao Zagreb i Beograd, Jesa Duraković je predvodi, prevodio 1001 noć na arapski jezik, dakle a mogao je i koristnije stvari, stvari raditi. Ne zamjerim ja Esadu Durakoviću. On je naprosto, on je moj kolega, akademik, stručnjak za arapsku književnost. Unio, unio je svoje srce, inače o fenomenu narodu i nacija, on zna koliko znam i ja o arapskoj književnosti. I na njegovom mjestu u to se ne bi upustavao, jer je to izvan područja njegove kompetencije, mislim da, baca blato na sebe, a ne bi trebao. I kako mi onda sada da evo vidjeli smo ovolike polemike na, na, na jedno štivo, na jednu knjigu, kakva je to poruka građanima, tako za običnim u Bosni i Hercegovini? Užasna poruka. Gledajte. Gledajte. Kaže jedan od tih mojih kritičara da sam ja samo jedan u nizu šaravčića. Tako je. Jeste u i to u ime znanosti. Šarafčić u ime znanosti na fonu koordiniranog antibosanskog djelovanja te osobine HDZ, SNSD, Dodika i Čovića i tako dalje. Dakle, ja od borca protiv nacionalizma postadoh preko noći dio udruženog zločinačkog poduhvata, majko Božija. Ali oni imaju problem, jer to što oni otrov koji sipaju, treba bi da se primi kod običnog čovjeka. A hoće li? Nisam siguran da će im narod bosanski i hercegovački, koji god vjere i nacije bio baš nasjesti na tu, zna narod bosanski i hercegovački ko sam ja, šta sam činio od 1987. Do, do danas, a ko su svi ti neki danas borcaj, borci za, ajde, Bože moj, eh, bosansku, bosansku eh, stvar. Prema tome, dakle, nije, ili recimo, jedan od njih meni lijepi etiketu da je, kaže, problem u mojoj opijenosti marxističkom teorijom, jeli, koja vidi BiH kao multinacionalnu državu s navodne tri nacije navodne. Koristi točno termin navodne tri nacije. I kako sada nismo navodni? E, eh, da. U čemu je problem? Pa na promociji moje knjige, kad su ta dvojeca gospode koje ja prozivam, uh, bili na licu mjesta, pristuvali su toj promociji, ja sam rekao, ako ima tko problem, u teorijskom smislu, ja sam na tragu Karla Marksa. Jel imate problem s tim? Mm -hmm. I ne samo da sam na tragu, tragu Karla Marksa, nego sam ponosao na to učinjenicu. Nakon 150 godina Marksov kapital je bio 2009. najprodavaniji u Sjedinim američkim državama. Kad je financijska kriza došla tobe kapitalistički svijest, onda kažu hajmo tražiti pomoć od Marksa koji je to, o tome pisao prije, sto, prije 150 godina. Ili recimo kažu šta tamo kažu, Bože moj. Ja, da sam titoista, jel? Ja, na tragu Tita i Kardelja, nego na činjem ću biti. Pa ja jesam. Ja sam ponosan na tu, na tu činjenicu. I ja mislim, ne samo to, ja mislim da bi na tu činjenicu trebao biti ponosan svaki normalan bošnjak. Pa da nije Josipa Broza, Tita. Pitanje je bili bošnjaci danas imali uh, naciju. Tito je odlučio, pre, uh, prerezao, da tako kažem, 63. godine. Da nije Josipa Broza Tita, pitanje je bilo danas bilo Bosne i Hercegovine kao suverene države. Jer u pripremi Avnoja bili su veoma čvrsti, veoma snažni otpori i kod njegovih hrvatskih i kod njegovih srpskih prvih suradnika da Bosni i Hercegovini treba dati status autonome pokrajine kao uh, Vojvodini i, i Kosovu. Tito je presjekao. Ako se ti danas srame Tita, ja ne. Ja sam ponosan na njega. To se u ostalom vidi i kada se javljam iz moje radne sobe gdje je on odmah iza mene. Hmm. Dobro, i kako će onda Bosna ili Bosna i Hercegovina i tako dalje nastaviti dalje i građani u njoj i Bošnjaci i Srbi i Hrvati i drugi Bosanci, koliko rekao ste, 1% Bosanaca? Jeste. E, ako imamo poruku sa asocijacije nezavisnih intelektualaca, Bosna mora nastaviti razvijati vlastiti koncept bosanske nacije koji ima pravno-politički okvir. Šta je onda dakle, prvo, tu poruka? Prvo, e, Kako da se mi... prvo, asocijacija nezavisnih intelektualaca je toliko nezavi... Ne, asocijacija nezavisnih slobodomislećih ljudi koliko je i Milorad Dodik Uh, slobodan utjecaja, recimo, Aleksandra Vučića. <laughs> to je jedna stvar. A druga, pro, prošla je ova zemlja kroz svoju historiju i teža vremena nego su ova koja prolazi danas. Proći će i ona i ova, da Bosna i Hercegovina, da nije žilava, ne bi je bilo u prvoj polovici 90-ih. Bila bi to završna stvar. Očito je ona žilavija od svih sila destrukcije koje u njoj djeluju. Odhrvala se i u drugom svjetskom ratu. I Ustašama i Četnicima. Isti su takvi planovi bili. da duše Ustašama su bili i tadašnji muslimani, ta, ovaj, a, u, a u Četnicima samo Srbi. Bilo je nešto i, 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 i među Srbima, među četnicima također Osmana, ali su oni bili dio ove druge orijentacije, pa je Bosna i Hercegovina izdržala. Izdržat će i ove. Oni su tako marginalne ličnosti, dakle, bez ikakve snage. Njih niko ozbiljan, ozbiljno ne shvaća. Pa dođu na fakultet političkih nauka, pa pitaju ko su ti, pa ćete vidjeti da tamo ti profesori, kolege Senadina Blavića, kojeg ja, ja respektiram, čovjek je koristio moju metodologiju kao učbenučku literaturu, valjda sad više neće, dizao me u nebesa. E, još sam ja morao prešutjeti da Hrvati nisu bosanci, nego da imaju vlastni nacionalni identitet. Ja. A, a ovaj drugi, po što ja znam, Taj čovjek se, kada sam se ulazio u, u, u tu ovaj elektronske pretraživače, elektronske biblioteke, da vidim koje su reference. I onda vidim da čovjek je referentan po tome što piše drame, što piše poeziju. Ima samo jednu, jednu referencu iz područja socijalne političke misli, doktorsku dizertaciju koju je kasnije objavio kao knjigu. Sad će on mene držati lekciju i ne znam, prozivat me, ne znam, da, da sam ja bezvredna mješavina ubogog neznanja, ovog, ovog, onog podmetanja, sirovi laži, kleveta, neuki akademik itd. i tako dalje. Iza neukog akademika koji je usput budi kazano doktorirao kao golobra do dijete, a ne sa 50 godina kao on. Je 36 knjiga 160 znanstvenih radova objavljenih u svim dijelovima svijeta na više svjetskih jezika. Ako je to argumentacija za tog vrlog intelektualca slobodno mislećeg da me osnovi neukim akademikom eto mu tamo širokom polje. Profesore, ja vam želim dobro zdravlje i još mnogo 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 naslova. I hvala vam što ste govorili za gledalce BN televizije i bili naš gost. Bilo mi je zadovoljstvo doista doći ovdje. Nisam odavno bio u Bijeljini, nisam vidio ni mog prijatelja Vladu uh, Trišića. Bio sam danas sa njim, ponovo ću ga sada malo ovaj, uh, uznamiravati i ponovo ću sa zadovoljstvom doći u Bijeljinu. Još jednom hvala vam mnogo. Pozdrav vašim gledateljima. Poštovani gledalci, vama hvala za ukazanu pažnju. Vidimo se i narednog četvrtka. Ostanite uz BN Televiziju.